Telekomunikaciona kompanija Telekom Srbije povećala je danas cene pretplate i telefoniranja u fiksnoj telefoniji, kojim su od sada izjednačene cene telefonskog razgovora za privatne i poslovne korisnike. U skladu sa odlukom Republičke agencije za elektronske komunikacije RATEL, cena mesečne pretplate povećana je sa 457,8 na 507,4 dinara, uključujući i PDV. Istovremeno je broj besplatnih impulsa povećan sa 150 na 300. Minut razgovora u lokalnom saobraćaju poskupeo je zbog skraćivanja impulsa, dok su razgovori u međumesnom saobraćaju pojeftinili, objašnjeno je u saopštenju Telekoma. Cena impulsa u mesnom saobraćaju ostala je ista, 0,477 dinara, ali je skraćen impulsni interval na 52 sekunde u slabom saobraćaju i na 26 sekundi u jakom saobraćaju. Kako je navedeno, nova cena minuta u slabom saobraćaju sada iznosi 54 pare, a u jakom saobraćaju 1,09 dinara. Telefoniranje u međumesnom saobraćaju je takođe od danas jeftinije, pa je nova cena minuta 83 pare u slabom i 1,66 dinara u jakom saobraćaju. Nakon izjednačavanja cena telefonskih razgovora, poslovne korisnike, kako je istakao Telekom, očekuje jeftinije telefoniranje u međumesnom i međunarodnom saobraćaju, kao i jeftiniji poziv iz fiksne ka mobilnim mrežama. Prema podacima RATEL-a, u Srbiji je 2010. godine bilo ukupno 3.110.339 pretplatnika fiksne telefonije, a ukupan prihod od usluga fiksne telefonije bio je 421 milion evra.